prvak sveta u fudbalu. Najneverovatnija priča u istoriji srpskog fudbala. Traži se igra bez faula, odličan potez Stefana Ilića. Stefan Ilić ide napred. Trebalo bi dodati loptu Živkoviću. Živković, Maksimović, nema ofsajda. Maksimović, gol! Gol! 2:1! Paunović odmah upozorava da je bitno braniti se sada u preostalih nekoliko minuta. Kontra za reprezentaciju Srbije u 118. minutu. Deli nas 2 minuta od titule prvaka sveta. Rajković, 5, 4, 3, 2, 1. Srbija je prvak sveta! Srbija je prvak sveta u fudbalu. Najneverovatnija priča u istoriji srpskog fudbala. Srbija je šampion. Posle 4